Očekivali su pobedu, kako kažu u Prištini, velike prijateljice Kosova Hillary Clinton. Pobeda Trumpa predstavlja iznenađenje. I Demokratska i Republikanska partija su za nas Albance dobrodošli. Naravno da je nama Hillary Clinton simpatičnija, ali se narod odlučio za Trumpa i mi ne možemo u to da se mešamo. Mi nismo očekivali pobedu Trumpa. Mislili smo da će Clinton da pobedi, ali je to izbor Amerike. Mi na Kosovu o tome ne odlučujemo, tako da sad možemo možda da očekujemo neke promene u pristupu. Ne mislim da će se promeniti odnosi između Kosova i SAD-a. U Americi ne odlučuje samo predsednik, on ima i svoje savjetnike. Tu odlučuje i Kongres i Senat i mislim da će sve biti u redu. U Prištini veruju da se odnosi Kosova i Sjedinjenih Američkih Država neće menjati i da će porodica Clinton uvijek biti voljena i poštovana zbog podrške kosovskom narodu. Čestitaju Trumpu, ali naglašavaju da ostaju privrženi Clintonovima. Butici, trgovi, statue posvećeni porodici Clinton postali su jedan od zaštitnih znakova Prištine i jedinstveni u regionu. Nadaju se da novi američki predsjednik nastavi dobre odnose sa Kosovom. Činjenica je da je podrška za sekretarku Clinton bila mnogo veća, bez obzira na partiju. Predsjednik Bill Clinton, njen suprug, doneo je jako bitne odluke koje su sprečile genocid na Kosovu i dovele do stabilizacije regiona i formiranja nezavisne države Kosovo. Mislim da će Kosovo održati dobre odnose sa Sjedinjenim Američkim Državama, može doći do promjena nekih finesa, ali mislim da će budući predsjednik nastaviti politiku dobrih odnosa sa Kosovom, koja već dugo traje. Američki uticaj na Kosovo je ogroman. Ipak ima i onih koji očekuju da vlasti u Prištini promene svoj politički pravac. Najveća prednost dobrih odnosa sa SAD-om jeste jačanje kosovske pozicije, pozicije Kosova na međunarodnoj sceni. Mislim da bi prioritet Kosova treba da bude zapravo stvaranje boljih odnosa sa zemljama u regionu. Za kosovske Srbe nije bilo dileme koga su želeli za novog predsjednika Sjedinjenih Američkih Država. Billboard u severnom delu Mitrovice sve govori.